Poštovani gledalci, pozdrav iz studija Radio Televizije Doboj. Ovo je još jedno izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, Dragan Bogdanić, gradonačelnik grada Doboja, Obren Petrović i direktor Dobojske bolnice, Milorad Živković, razgovarali su u bolnici Sveti apostol Luka Doboj o početku izgradnje nove bolnice. Očekuje se da bi izgradnja novog objekta bolnice u Doboju trebala početi u decembru mjesecu. Ugovor o izgradnji novog bolničkog objekta u Doboju treba da bude završen do kraja novembra, nakon čega će uslijediti dogovor sa izvođačem radova o zvaničnom početku izgradnje. Rekao je ovo resorni ministar prilikom posjete Dobojskoj bolnici, dodajući da su prošli svi žalbeni rokovi. Ugovor koji je bio sastavni dio tenderske dokumentacije poslali pravobranilaštvu na mišljenje i nakon toga ćemo ići na zaključivanje ugovora i početak gradnje bolnice ovdje u Doboju. I mislim da kažem da je jednostavno to naše očekivanje bilo da će se to desiti ranije, s obzirom da je zakon o javnim nabavkama takav kakav jeste. Na sreću opet se to završilo u nekom razumnom vremenskom periodu i nešto značajno neće uticati na prolongiranje roka izgradnje. Gradska uprava je obezbijedila lokaciju i neophodnu dokumentaciju, ali kako je rekao prvi čovjek grada Doboja, grad će uraditi sve iz svoje nadležnosti da bi se omogućio početak izgradnje. Ono što bude trebalo u narednom periodu da radimo, bilo je dogovora i da uređenje koje bi mi trebali uraditi, vjerojatno će uraditi to ova firma u dogovoru sa ministarstvom. Znači, mi smo na raspolaganju sve što je u našoj nadležnosti, mi ćemo to staviti na skupštinu i sve uraditi zajedno sa ministarstvom da se ta bolnica što prije počne i da se definitivno uradi. Bolnica i grad su spremni za postavljanje kamena temeljca, poručio je direktor Dobojske bolnice. To očekuju svi radnici zaposleni u ovoj ustanovi, to željno očekuje i građani Dobojske regije, njih preko 200-250 hiljada koji su kod nas ovdje na liječenju u bolnici Doboj i ja mislim da tako veliki projekat od 80 miliona konvertibilnih maraka je najveći projekat praktično ovdje u posljeratni u samom gradu Doboju. Planirani rok izgradnje novog objekta bolnice u Doboju je 3 godine. Koštaće 88,5 miliona konvertibilnih maraka bez PDV-a, a bruto površina objekta iznosit će 28.000 metara kvadratnih. Dobojsku bolnicu gradit će konzorcijum koji čine 2 kineske kompanije. Bezbjedonosna situacija koja je operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća za mjesec oktobar. Ovo su nam kazali na redovnoj mjesečnoj konferenciji za novinare iz Dobojske policije. Na području koje je operativno pokriva policijska uprava Doboj u mjesecu oktobru je evidentirano ukupno 89 krivičnih djela opšte kriminaliteta za 2 više u poređenju sa istim mjesecom prošle godine. Koeficijent rasvjetljenosti krivičnih djela iznosi više od 82%. Kada su u pitanju krivična djela iz oblasti privrednog kriminaliteta, Dobojska policija samostalno je otkrila i rasvjetlila 7 takvih krivičnih djela plus 1 u saradnji sa upravom kriminalističke policije MUP-a Srpske. Podneseno je 5 izvještaja protiv 8 lica. Ovim krivičnim djelima pričinjena materijalna šteta iznosi oko 360.000 konvertibilnih maraka, koliko iznosi i protivpravna imovinska korist koja je ostvarena izvršenju ovih krivičnih djela. Tokom 10. mjeseca ove godine evidentirane su 92 saobraćajne nezgode, što predstavlja umanjenje za oko 11% u poređenju sa istim mjesecom lani. Najčešći uzroci saobraćajki bili su strana kretanja, odstojanje, prvenstvo prolaza, a u 9 slučajeva saobraćajne nezgode su prouzrokovali vozači pod dejstvom alkohola. Nažalost, tokom oktobra se dogodila jedna saobraćajna nezgoda sa smrtno stradalim licem i to na području Doboja u kojoj je smrtno stradao vozač motornog vozila. Tokom mjeseca oktobra smanjen je i broj teže povrijeđenih lica za 16,7%, a broj lakše povrijeđenih lica je povećan za 23,5%. Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća za mjesec oktobar, ocijenio je načelnik uprave, dodajući da očekuje da se do kraja ovog mjeseca završe građevinski radovi na izgradnji nove zgrade policijske stanice za bezbjednost saobraćaja i policijske stanice Doboj 1. Ukupna vrijednost objekta iznosi oko 2 miliona maraka. Raspisan je tender za nabavku opreme informatičke, namještaj svih ostalih stvari koje je potrebno za rad policijskih službenika, tako da očekujemo do kraja godine da ćemo završiti većinu ovih aktivnosti. Tokom oktobra evidentirana su i 42 prekršaja iz oblasti javnog reda i mira, što je za oko 7% manje u poređenju sa istim mjesecom 2017. Također su otkrivena 2 krivična djela iz oblasti zloupotreba opojnih droga, te je oduzeta određena količina droga.
I toliko za današnje izdanje emisije Aktualno doboju. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu i na istom programu. Ugodan ostatak večeri.